Početkom druge godine života, Aida i Ferid počeli su primjećivati prve znakove autizma kod svog sina Vedada. Nije bilo nikakve drastične promjene u smislu da je Vedad sad krenuo da priča ili slično, pa da je to bio pad, nego jednostavno se nije ništa dešavalo. Nekako prolazili su mjeseci, 13, 14, 15, 16, ništa novo Vedad nije mogao da nauči. Nekako, s vremenom se da, izgubilo i kontakt očima i odazivanje na ime. Pregledi, konsultacije, ali bez konkretne dijagnoze. Sa 18 mjeseci Vedada su uključili u EDUS-ov program rada rane intervencije, koji je obuhvatao rad s djetetom svakog dana po 3 sata. Napredak Vedadov od tog trenutka, evo da sad pričamo danas, je nevjerovatan. Moram priznati da mi sami ne bismo znali šta napraviti. Ne bismo uopšte bili, pitanje gdje bi Vedad danas bio da nije bilo tog programa. Nekako, ne uče oni samo njega, uče oni i nas. I onda mi svi zajedno s druženim snagama guramo Vedada naprijed. A kako Program EDUS-a mjesečno po djetetu košta 1300 maraka. Trenutno je ovim programom obuhvaćeno 135 djece. Jasno je da je problem sve veći i veći i da se kroz ovaj program nudi rješenje, a mi kao roditelji moramo biti maksimalno zadovoljni. EDUS je jedina adresa koja zaista prima i radi prvo sa djecom ispod 4 godine starosti. Dakle, do 4 godine života vi u javnom sistemu nemate bilo šta da tražite. I sad sva ta djeca koja, evo u slučaju našeg Vedada, to su skoro 3 godine rada sa njim prije nego što je on na bilo koji način došao na radar javnog sistema da bi negdje mi mogli pokrenuti neku proceduru za bilo kako statusno pitanje. Tako da, sigurno je ovo od iznimne koristi za djecu, za porodice. 70.000 funti u Engleskoj po djetetu godišnje je ta cijena. Međutim, evo, mi smo prilagodili tu metodologiju našim uslovima i u našim uslovima izračunali smo da ta, inače u svijetu, izuzetno skupa metodologija koja se primjenjuje samo na nekoliko mjesta, a koja je izuzetno korisna za djecu i pokazuje jako dobre rezultate, iznosi oko 1300 maraka po djetetu mjesečno. Predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine odbio je amandman kojim je zatraženo da u budžetu Federacije BiH za 2018. godinu bude planirano 200.000 maraka za podršku obrazovanju djece s poteškoćama u razvoju u sklopu EDUS programa. Ključni razlog zašto je amandman došao, odnosno otišao prema vladi Federacije, je odbijanje vlade kantona Sarajevo da reaguje na zahtjeve Skupštine kantona Sarajevo, kojima je Skupština faktički zaključkom obavezala vladu kantona Sarajevo da iznađe sredstva, prostor i edukatore da bi se nastavio proces školovanja djece iz autističnog spektra. Prije toga isti amandman je odbila i vlada Federacije uz obrazloženje da je to protuustavno djelovanje jer je obrazovanje u nadležnosti kantona. Ministarstvo obrazovanja ima kod od 600 miliona, u stvari od 600.000 maraka, na koji aplicira oko 80 udruženja koje pomažu djeci sa poteškoćama u razvoju. Znači, ako je amandman bio, u stvari odluka vlade da usvoji amandman protuustavan, onda je sve ovo što radi vlada Federacije protuustavno. Federalno ministarstvo obrazovanja kao i vlada Federacije može da izdvaja sredstva za šta god hoće i da pomaže kantonima u tom procesu. Obzirom da kantoni ne izdvajaju sredstva, zbog čega bi bilo spriječeno i zabranjeno Federaciji da to uradi umjesto njih. Odbiti taj amandman realno u paketu svega ostalog, ne tretira ga na poseban način, koliko god to bila mala cifra zapravo u relativnim odnosima, je poražavajuće. Ovo je borba sa uhodanim sistemima koje je teško pomaknuti i promijeniti.
Mi ne smijemo olako odustati. Naravno, teško je promijeniti uhodane stvari, dovodite različite ljude u nezgodnu poziciju iz bilo kojeg razloga, ali kad gledamo u budućnost, nama argument do sad smo ovo ovako radili, od uvijek je ovako bilo, ne može biti prihvatljivo.